Narodni poslanik Nebojša Vukanović tvrdi da je na suđenju u Osnovnom sudu u Trebinju po tužbi za klevetu od strane Ilije Taminđije svedok Taminđije potvrdio da se spremao fizički napad na njega. Nakon što je u martu prošle godine Nebojša Vukanović na svom blogu objavio da bliski saradnici Luke Petrovića i Ilije Taminđije nakon sastanka Udruženja građana i privrede predlažu da se Vukanović ućutka tako što će biti fizički napadnuti, da mu se uznemiravaju roditelji, narodni poslanik SNSD-a Ilija Taminđija pokrenuo je tužbu za klevetu u kojoj navodi da on nije bio prisutan na tom sastanku. Taminđijin svjedok Radenko Drašković potvrdio je da Taminđija nije bio na tom sastanku, ali da je bio prisutan kada je Vukanoviću priječeno. Svjedok koga je pozvao Ilija Taminđija, gospodin Radenko Drašković, posvjedočio javno, dakle, da se spremala zavjera i da je on upoznat i da može da svjedoči o tome kako su lokalni moćnici, tajkuni, bliski vladajućoj partiji SNSD-u Luki Petroviću planirali da angažuju kriminalce, da me pretuku i zastraše kako ne bih istraživao kriminal. Vukanović navodi da je sve predao policiji kada mu je javljeno šta se sprema, da se ništa nije desilo po njegovoj prijavi, a da sada očekuje da policija i tužilaštvo reaguju. Policija i tužilaštvo, nažalost, nisu ništa uradili po prijavi koju sam podnio. Vidjet ćemo da li će sad nešto da urade, jer ovo je presedan, prvi put da neko svjedoči da se spremala zavjera protiv narodnog poslanika. I upravo je danas na suđenju Radenko Drašković izjavio da ne želi da prođem ja kao što je prošao novinar BN televizije Vladimir Kovačević, jer do danas nije utvrđeno ko su nalogodavci pokušaja ubistva novinara BN televizije i da se slična stvar spremala meni tačno u ovo vrijeme prošle godine. Vukanović je podsjetio i da je ranije prijavio policiji kako je Luka Petrović pokušao da ga udari automobilom, ali kako ističe tužilaštvo je taj predmet odbacilo.